Usame Zukorlić, predsjednik stranke Pravde i Pomirenja i podpredsjednik Narodne skupštine Srbije, sastao se danas s ambasadorom Palestine u Beogradu, gospodinom Muhamedom Al-Namurom. Tokom susreta ambasador Al-Namur izložio je teško stanje u kojem se trenutočno nalazi Palestina, posebno ističući problematiku pojasu gaze koja traje već osam decenija. Zukorlić izrazio duboku zabrinutost zbog neprestanog nasilja i stradanja u Palestini, pozivajući međunarodne faktore da intervenišu i pridonesu smirivanju situacije, istakao je nužnost postizanja trajnog mira i stabilnosti u regiji. Oba sagovornika složila su se da mir nema alternativu, naglasili su da je ključna komponenta postizanja tog mira, dijalog i pravedno rješenje koje će biti u korist muslimana, hrišćana i jevreja.